Pa u toku su završne pripreme 10. jubilarnog Međunarodnog ekološkog sajma EcoBiz 2012. On je prije svega razvojni projekat i on je razvojnog karaktera u tom smislu što smo ideje kreirali na bazi naših prirodnih resursa, na bazi inovativnih ideja naših ljudi i na bazi principa regionalnog partnerstva. Do sada je EcoBiz imao preko 2000 izlagača, do sada je EcoBiz posjetilo preko 100.000 posjetilaca, do sada je uz EcoBiz realizirano preko 300 različitih pratećih programskih sadržaja koji su promotivnog, edukativnog, kulturnog, sportskog karaktera i do sada je EcoBiz i motivirao i pokrenuo i poticao inovativne ljude na kreiranje i stvaranje vlastitog biznisa. Do sada je EcoBiz podržao na desetine programa i stvaranje novih malih, srednjih preduzeća. EcoBiz je i bio na neki način i tema nekih naučnih konferencija na kojima je definisano da je EcoBiz praktično jedan od snažnijih indikatora održivog razvoja na ovom dijelu jugoistočne Evrope, a prije svega na dijelu zapadne Bosne i Hercegovine. EcoBiz ima svoju budućnost, EcoBiz je u stvari i do sada s onim što je dostigao jedan zavidan, respektabilan nivo i možemo sa sigurnošću reći da je EcoBiz i regionalni brend.